nalazimo se u novom Suzuki salonu u Varaždinu. Danas je natjecanje u najnižoj potrošnji goriva kojom ćemo dokazati izuzetnu štedljivost novog Suzuki Evoqueia 0 Bastojet motora. S-Cross je novo redizajnirani Suzuki crossover, opremljen tim 1.0 Bastojet trocilindričnim turbo motorom od 112 konja, izuzetnih performansi i jako niske potrošnje. Namijenjen je onim ljudima koji vole ili SUV ili povišena vozila, obiteljima koji trebaju velika vozila sa puno prostora, sa velikim prtljažnikom, dobro opremljena, sigurna, štedljiva. Idućeg vikenda smo ponovno u autocentru Baumgartner, ali ovaj puta u salonu u Čakovcu. I ovom prilikom bih želio najaviti i pozvati sve zainteresirane da se prijave za probne vožnje u Čakovcu. Kada skrivite prometnu nesreću, nastalu štetu drugoj strani pokriva vaše osiguranje. No prilikom idućeg obnavljanja police gubite bonus koji ste dotad stekli. Zato uz HOK policu obveznog osiguranja ugovorite i HOK bonus garant. Tako u slučaju nastanka štete zadržavate svoje pravo na stečeni bonus, koji u narednoj osigurateljnoj godini ostaje nepromijenjen. Zaštitite se na vrijeme i budite bez brige.